U petak, 9. septembra od 21 čas, na Gradskom trgu u Čačku građani će imati priliku da prisustvuju spektakularnom nastupu grupe Smak. Nakon tri decenije od poslednje koncerta u rodnom Čačku, publici će se predstaviti legendarni Točak. U Gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis otvorena je izložba Smak 50, povodom pola veka trajanja ovog sastava. Na Gradskom trgu u Čačku toku su pripreme za najveći rock spektakl ikada, na bini površine 600 kvadratnih metara, kakva se može vidjeti na nastupima svetski poznatih izvođača, publici će se predstaviti grupa Smak. Za ovu priliku nabavljena je najinovativnija rasveta i ozvučenje, a organizaciju koncerta podržao je grad Čačak. To će biti nešto zaista što do sad nije viđeno u Čačku. 6 šlepera opreme dolazi u Čačak. 600 kvadrata je površina bine. Najbolja rasveta i najbolje zvučenje koje postoji u Evropi u ovom trenutku. Naši saradnici iz tehnike kažu da će to čak biti tako ozvučen da sve ono što on savršeno odsvira imaće naši posetioci priliku zaista i da čuju to veče. Apsolutno, grad Čačak je apsolutno stao i u potpunosti u finansijskoj konstrukciji iza čitavog ovog projekta. Kažem još jednom, ovo je do sad nešto neviđeno. Mi smo pomerali stubove javne rasvete da bi se postavila takva bina u gradu. Na ovakvoj bini sviraju Rolling Stones i mnogo ozbiljniji bendovi, ali zaista smo htjeli da na taj način se odužimo Točku i grupi Smak za sve ono što su nam pružili u prethodnim godinama. Ovo će zaista biti nešto što će ostati svima nama u dubokom sjećanju i ovo je prilika da ispoštujemo velike muzičare i ljude koji su pronosili ime ovog grada širom regiona. Pred koncert Smaka smešteni kapaciteti u gradu u potpunosti su popunjeni. Očekuje se od 15 do 20.000 posetilaca koji će doći iz čitavog regiona. Očekujemo hiljade ljudi sa strane, iz čitave Srbije, iz Bosne, Hrvatske, Slovenije, Mađarske, Makedonije, već su se najavili jer oni prosto prate grupu Smak. I zaista to i Točak i pokojni Boris i Lazar Istovski, i Lola Andrijević i Dado Topić koji su prošli kroz grupu Smak zaslužuju tako nešto. Imaćemo priliku zaista da uživamo u najboljem roku, najboljem bluzu i najboljem džezu i zato je prilika da pozovem sve Čačane da to veče budemo zajedno na Gradskom trgu. Izložbom Smak 50 u Gradskoj biblioteci u Čačku na najlepši način najavljen je legendarni sastav i obeleženo 50 godina postojanja jednog od najpopularnijih jugoslovenskih rock bendova. Autor gostujuće izložbe je Ksenija Đerković, kragujevačka novinarka i osnivač udruženja Smakovci. Ona je ćerka legendarnog bubnjara Kepe, što čitavom poduhvatu daje određenu ličnu prisnu crtu, jer je ona pokušala da također pokaže kako je izgledalo živeti Smak, kako je to bilo biti zapravo neposredno povezan sa njihovom karijerom iznutra. I ova postavka obuhvata samim tim sve one značajne fotografije, isečke iz novina, rekonstrukcije njihovih omota ploča, određene lične predmete članova kao što su instrumenti, delovi garderobe, sve ono što pokazuje u stvari put i dočarava karijeru jedne tako značajne grupe, a Smak je svakako jedna od najbitnijih i možda najdoslednijih rock'n'roll grupa u regionu. Na ovaj način ova izložba zapravo obuhvata njihov istorijat od osnivanja 1971. pa do 2015. kada je održan njihov poslednji veliki koncert na Ušću sa, nažalost, preminulim pevačem originalne postave Borisom Aranđelovićem. Svi bitni momenti sa svetskih turneja grupe Smak obuhvaćeni su izložbom, a građani mogu pogledati postavku do 12. septembra. U međuvremenu Smak će Čačanima odsvirati Daire, Južni voz, Satelit, Šumadijski bluz, verovatno posljednji put u zavičaju Točka.